U organizaciji Udruženja Paraćinaca i prijatelja Paraćina u Beogradu 29. oktobra ove godine održano je knjiženo veče na kome je predstavljena knjiga Danica u izdanju Vukove zadužbine. Više o tome ko je predstavio knjigu u telefonskom uključenju Saša Živanović, zamenik predsjednika Udruženja Paraćinaca i prijatelja Paraćina u Beogradu. Knjigu su predstavili profesor dr. Miodrag Matický, naš istaknuti književni istoričar i književnik, sadašnji predsjednik Vukove zadužbine. On piše pesme, pripovetke i glavni je i odgovorni urednik Danice. Pored njega svoje stvaralaštvo su ovom prilikom predstavili književnici Rajko Lukač, Ljiljana Simić, Gordana Maletić, Božidar Pešev i naša sugrađanka Slađana Ristić, koja je i inicijator ovog lepog okupljanja i druženja na književnoj večeri. Udruženje Paraćinac u Beogradu u okviru svojih redovnih aktivnosti organizuje književne večeri, izložbe i druženja članova promovišući rodni grad u Beogradu. O svemu se može pročitati u listu Paraćinac koje izdaje udruženje, a čiji se novi broj očekuje u novembru. Paraćinci u Beogradu i prijatelji društva redovno se okupljaju svakog posljednjeg utorka u mesecu.